mi smo odavno razgovarali sa uvaženim Danilom Kalezićem, politikologom, pa ćemo ovoga jutra zajednički nekako dati ocjenu svemu ovome, ako se uopšte neka ocjena može i dati. Danilo, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Pa, obzirom da dugo nismo zajednički komentarisali sve ovo što se dešava na političkoj sceni Crne Gora, čini se iz dana u dan se neke stvari mijenjaju i dešavaju se neke promjene. Što mislite, pa evo, u proteklih mjesec dana ili recimo od samog raspisivanja predsjedničkih izbora, kako biste cijenili politička dešavanja Crne Gore? Po dobu, konstante turbulentnost kada se dešava na političkoj scenici. Ono što smo, čemu smo svjedočili u nas zadnje poliko nedelja tiče se nekoliko spornih kandidatura. Dakle, nije bila samo sporna kandidatura gospodina Spajića koji je nije ispunjava osnovne, elementarne uslove da bude kandidat za predsjednika, a shvatamo da nije ispunjava uslove ni da bude ministar u, u, u onoj takozvanoj apostolskoj vladi. Vidjeli smo još nekoliko spornih kandidatura koje suštinski treba da otvore pitanje načina prikupenja potpisa. I iz nekoliko razloga. Dakle, vidjeli smo da se tim potpisima često manipuliše, a i taj broj upitan, upitno je da li je taj broj adekvatan. Neko će reći da je, da je to dosta zahtjevna, zahtjevna, zahtjevna operacija prikupljenja potpisa, neko će reći da je, da, je, da je zapravo da neko ko ima, ko pretenduje na funkciju predsjednika, ne bi te vodi ima problem da skupi ono što je zakonski propisano, koje je za Uh, potpis ukupno biračkog tijela. Dakle, da, da, da su se opet otvorili neke stare izborne dileme, a imamo sad i ove nove u pogledu, u pogledu uh, državljanstava. Ono što je, je uh, zasigurno je da će u drugi krug, ako je, ako je to pitanje, pretpostavljanje će to biti pitanje, da će vrlo izvjesno u drugi krug ući aktualni predsjednik Đukanović i, i Andrija Mandić kao, kao lider Demokratskog fronta. Često se može čuti kada se govori o tom drugom krugu, jer nekako čini se da smo svi postali politički eksperti i svi tumačimo različite dešavanja na različite načine. Kolika je vjerovatnoća i da li bi negdje bilo iznenađenje da možda gospodin Milatović bude u drugom krugu sa predsjednikom Đukanovićem? To bi bilo ogromno iznenađenje jer ako analiziramo broj kandidata i one, ono biračko tijelo na koje oni, koje oni, koje oni ciljaju, onda, je, onda su gospodin Đukanović i gospodin Mandić u najboljoj poziciji, jer zapravo nemaju ozbiljnije konkurenta za ciljeno biračko tijelo, dok recimo gospodin Bečić i gospodin Milatović manje više imaju podudar, podudar, podudarnost biračkog tijela čak i preko 90%. Dakle, oni će suštinski da podijele nešto što je nekih 25, najviše 30% biračkog tijela i a, da su recimo nastupili e, zajedno, odnosno da, su, da je taj blok imao jednog kandidata, onda bi postojala ozbiljnija šansa da uđu a, u drugi krug, odnosno utakmice između tog kandidata gospodina Mandića bi bila neizvjesnija. Ovako ono što ja mogu da, da, da anticipiram je da će predsjednik Đuganovi sigurno ući u, u, drugi krug, ako drugog kruga bude i a, sa velikim, visokim stepenom vjerovatnoće mogu da, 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 da predvidi mi i, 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 i gospodina Mandića, jer prosto raspored snaga na, u, među crnogorskim biračkim dijelom je takvo da ta dva kandidata imaju najviše najviše šanse da da se da, pre, da prođu u sljedeći odnosno drugi krug. Kada govorimo o predsjedničkim izborima, kandidaturama na samom početku nakon raspisivanja istih od strane državne izborne komisije, imali smo tu situaciju sa gospodinom Spajićem o tome imali nemali li državljanstvo, prebivalište gdje šta, kako od kad od koje godine koliko je gospodin Spajić doveo u Zavodu javnost. I kako će se negdje generalno odraziti to na ljude koji podržavaju pokret Evropa sad i njega samog? Pa to je ozbiljan, ozbiljan politički i pravni propust. Dakle, u političkom smislu čovjek je doveo u zabludu ne samo uh, ovu trenutnu biračku javnost, nego i biračku javnost, odnosno kompletnu javnost još do i Jer on nije ni u tom trenutku mogao da obnaša tako bilo koju državnu funkciju, a kamoli tako značajnu javnu funkciju. Dakle, tu imamo taj politički problem gdje je svoj politički kapital koji je sticao na dvije godine značajno kompromitovao, samim tim i pokret na čijem je čelu. I dakle, to je taj politički aspekt gdje je nekoliko, nekoliko puta nije saopštavao činjenicu u pogledu svog boravišnog, odnosno, odnosno državnog statusa u, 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 u Srbiji. A spravne tačke gledišta je to dosta kompleksna tema koja ipak nije dovoljno razrađena odnosno ipak postoje neke različite interpretacije međutim ono oko čega se ni pravnici ne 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 spore je upitno uh, sa gove kandidature prosto ako imate pasoš druge države koji niste stekli na legalan način jer postoji legalan način da da budete dvojni državljani pa uz to nemate ni uh, suštinski prebivalište, što ne možete prebivati u dvije države istovremeno Ovdje smo bjelodavno vidjeli da, da, da postoje dokazi o, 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 toj okolnosti. Dakle, vrlo je jasno da taj kandidat nije kvalifikovan da, da bude ni pravno, ni politički, da, da se da trči izbornu utakmicu. Ostaje da vidi koliko će to, ta okolnost, ako je možemo razvati aferom, utjecati na rejting pojedinačnog gospodina Spajića, na rejting gospodina Milatovića i cijelog pokreta. Dakle, obzirom, obzirom na, na strukturu biračkog tijela u Crnoj Gori i neke političke svjetonazore tog biračkog tijela, ne, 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 očekujem da bude dramatičan pad, ali će pad zasigurno biti od nekoliko procentnih pojena. Ono što je otežavajuće okolnost za gospodina Milatovića, čak i da nije bilo ove afere, kad u izbornu trku uđete nenadan, odnosno iznenada, kad, kad uđete kao zamjena prvobitnom kandidatu, vi ste u startu u zaostatku, ozbiljnom zaostatku i, i u smislu javnog nastupa, odnosno onog što, kako vas javnost doživljava, pa kad još na to dodamo e, aferu koju, koju nosi Spajić, onda je Miljatović zaista u nezgodnoj, u nezgodnoj političkoj poziciji. Tu bih problematizao još jednu e, činjenicu. Čovjek je do prije nekoliko nedelja bio glavni kandidat za gradnačnika Podgorice i tr, i i i bio u trci za tu funkciju. Dakle nosio je listu na podgoričkim izborima kompletan politički identitet gradio na da toj budućoj funkciji, odnosno funkciji na koju na koju želi da da bude izabran. Okoliko se vlast u Podgorici konstituiše i onda je na neki način neodgovorno prema građanima Podgorice da vam Podgorica služi kao rezervna pozicija za bilo koju drugu političku funkciju, jer ako ste se opredelili za tu političku funkciju i ako ste trčali tu izbornu utakmicu i izašli s nekim izbornim programom, onda je u najmanju ruku neodgovorno da se povlačite, odnosno da prelazite ili se takmičite, jer kad se takmičite vi hipotetički polazite od pretpostavke da ćete pobijediti, ali ulazite u trku i izgubite. To je politički dosta, dosta neodgovorno i mislim da... Mislim da bi biračka javnost u Podgorici trebala tu učinjenicu da uzme u obzir kad se sljedećeg puta budu, budu izjašnjavali na bilo kom nivou o toj političkoj listi, odnosno političkoj sredci. I upravo to, moje pitanje je bilo kako će se riješiti, kako će sve ovo uticati upravo na formiranje e, lokalne samouprave vlasti u glavnom gradu. Tu su neka dva aspekta koje možda treba, treba akcentovati. Prvi je da od skoro ne postoje zakonske prepreke. Dakle, kompletiranjem Ustavnog suda i Ustavni suk će za nekoliko dana, ja vjerujem, i, i i, i suštinski. Uh, žalbe koje tamo postoje, odnosno žalbe koje su na čekanju, će biti razmatrane i u zavisnosti od iskoda tih uh, postupaka pred Ustavnim sudom, vjerujem, da će, a u skladu sa onim pređašnjim izbornim rokovima, odnosno rokovima i zakonu izboru odbornika i poslanika, da će uh, izbori biti konačno i verifikovani. Dakle, time se otvara politički prostor za e, sve klubove odbornika u Podgoričkom parlamentu da krenu u proces konstituisanja vlasti. Dakle, to je taj prvi aspekt. Drugi aspekt je što ja vrlo teško mogu da zamislim da se u ovom trenutnom političkom trenutku ta struktura koja, nam je, koja u javnosti, se u javnosti e, percipira kao nova vladajuća struktura u Podgorici, da, je, da e, relativno brzo dođe u poziciju da formira vlast. Jer prosto optužbe koje čujemo između i koje se razmijenju između Evrope, sad i DF recimo, su do te, do te mjere tu opciju čine teškom za, za, zamisliti da, da bih je čak ja isključio u ovom trenutku. Što ne znači da se neće desiti. Jer prosto i ranije imali te situacije u kome se u kome konstituenti trenutne parlamentarne ili parlamentarne većine razmijenjuju tu vrstu kritika koja bi u civilizovanom svijetu ih diskvalifikovala od toga da popiju zajedno kafu, a ne da obnašaju vlast. Na kraju DF je bio predvodnik napora da se, da se ospori kandidatura Spajiću. Sve to, sve to mi daje za pravo da mislim da će formiranje vlasti u Podgorici teći puno teže nego što iko zamišljao. I to su neke, neke, neke elementi koje trebamo analizirati, koje treba analizirati kad se govori o, o, o Podgorici. Ustavni sud konačno prodisao i profunkcionisao. Juče je bila prva sjednica u Ustavnom sudu. Kako komentarišete to što su odabrani troje sudija? Četvrti nije. Demokratska partija socijalista, kako je rekao gospodin Nikolić, nije principijalno glasala za četvrtog sudiju Ustavnog suda i kako će izgledati sad ako su u slučaju da se ne izabere i četvrti? Imamo troje sudija, smo već imali troje odobranih, to je šest, paran broj. Kako će se donositi odluke važne? To je dobro pitanje. Mislim da je Demokratska partija socijalista postupila politički odgovorno jer prosto ne treba arbitrirati u onom što su što su odnosi među manjinskim partijama, su partija manje brojnih naroda koje po zakonu imaju mogućnost da kandiduju jednog sudi Ustavnog suda. I to je nešto što je trebalo ostaviti e, tim političkim strukturama da u međusobnom dijalogu definišu. Tako da mislim da je to bila ispravna odluka. E, svaka druga odluka bi e, stavila te predstavnike, odnosno političke strukture koje predstavljaju manje brojne narodu u nezgodan položaj i ušla bi u nek, na neki teren koji, koji, na, koji bi potencijalno mogao da ugrozi i odnose između, između, između tih struktura koje se neminovno reflektuju na odnose među pripadnici manje brojnih naroda u Crnoj Gori i već kvarimo nešto što je ipak, ipak kakav takav a, multijetnički islam koji u Crnoj Gori postoji. Dakle, iz, iz, iz te perspektive mislim da je to bilo odgovoran i principijalan stav na kraju Ustavni sud sad ima kvoru za odlučivanje. Tačno je da je to param broj, tačno je da može doći do, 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 do nerješenog ishoda oko ključnih pitanja, ali ja vjerujem da bar neka od ovih najmarkantnijih slučajeva koje javnost interesuje, a koje se nalazi pred Ustavnim sudom, su do te mjere jasni čak i laičkoj javnosti da nećemo doći u situaciju da se, da se, da se odlučuje 3 -3 što ne znači da se to ne može desiti, ali evo ostavljam, ostavljam prosto da su ti slučajevi na koje pretpostavljam vi mislite, a tiču se recimo zakona o predsjedniku ili uh, tu postoji još nekoliko, nekoliko interesantnih uh, zakonskih uh, žalbi koje, koje, mogu, koje mogu imati uh, uticaj i koje, koje privelače pažnju javnosti, da su o te mjere uh, da, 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 je, da je njihova ustavnost, i odnosno neustavnost do te mjere jasna da ne može da izazove takvo, takvo uh, takav ishod, glasački ishod. Ali svakako treba treba što prije i pokušati do narednih 30 zadaka i drugi krug doći do neke vrste kompromise ili ići na novi konkurs. Svakako koliko shvatam da tu su da nemam potpunu informaciju da još jedno sud ističe uskoro Tako, a, a, mandat, odnosno po sili zakona u mandat prestaje i uskoro će biti u situaciji da biramo jednog ili dva Kandidata. kandidata, što nadam se da nećemo opet im biti u situaciji da ne postoji da, da budu u tam mjestu nekoliko godina. Jednako važno je izabrati članove sudskog savjeta izred uglednih pravnika opet funkcije, pozicije koje su upražene godinama. I sve to nam pokazuje koliko je zapravo vladajuća koalicija, odnosno koliko vladajuća koalicija nije spremna na konstruktivni, ozbiljan politički i društveni dialog o temama koje je u drugim državama ne zavređuju tu vrstu pažnje. Dakle, uprkos tome što, što, je, što, što su sudi Ustavnog suda jedno najznačajnijih funkcija u svakom političkom sistemu. Vi nećete naći državu, bar u, na evropskom kontinentu, koja se nalazi u ovakvoj situaciji. I to je, to je štetu na sramotu Crne Gore. Da li izbor sudija Ustavnog suda je negdje rezultat pritiska međunarodne zajednice i evropskih zvaničnika? Naravno, naravno, apsolutno. Apsolutno, dakle, tu se radi isključivo, odnosno ovaj proizvod isključivo je jedne, rekao bih, slabo koordinisane, slabo koordinisane diplomatske akcije sa Zapada, odnosno naših međunarodnih partnera. Za sad je jedina uspješna, Dakle, kad god su bili slični pokušaji u ranijem periodu, nije se nilazilo na, na ishod. Dakle, sjetit ćete se pokušaja da se spriječi e, glasanja zakonu, zakonu izmjene zakona o predsjedniku. To nije naišlo na, na, na razumijevanje parlamentarne većine. Ovog puta smo imali uspješnu, odnosno ovog puta su ti apeli urodili plodom. Vidjet ćemo iz kojih razloga. Dakle, vidjet ćemo koji su bili motivi nekih od onih koji su glasali koji su se koji su na, napravili taj politički napor da da se sjednu i dogovore jer jer t, ova tri kandidata zapravo reflektuju e, balans snaga u u u parlamentu što je donekle i prirodno ja ne pripadam toj školi mišljenja koja koja smatra da politika ne treba u to da se miješa to je politička funkcija svaka funkcija za koju da koju vas bira parlament je po sama po sebi politička i ne treba opšte bježati. To nije, to ne treba da bude otežavajuća okolnost za bilo koga, dok ne god ispunjava zakonom propisane, propisane uslove. Znači li to da treba da na neki način i opravdavamo odluke koje budu donošene u budućnosti, a bude nekog partijskog utjeca? Partijski parte skuptina mi nomendan kad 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 govorimo o, o, o izboru skupštine dakle ne prosto prosto prost, dizajn političkog sistema je takav da skupština reflektuje odnos snaga u, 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 odnos političkih snaga i da samim tim sve odluke se treba treba posmatrati kroz tu prizmu tako i Americi tako i bilo kojoj bilo kojoj drugoj ozbiljnoj demokratiji mi ovdje imamo u javnosti se često to to, to, to time se time se čak i malo manipuliraše kad se stvara ta, ta negativna, negativna, negativno osjećanje prema nečemu što je politički ili nečemu što je partijski. Nije opšte, opšte to nije uh, apriorno loše. kada govorimo o utjecaju međunarodne zajednice, i pomenuli smo zakon o izmjenama i dopunama zakona o predsjedniku. Oglušila se parlamentarna većina o stav Venecijanske komisije. Da li možemo očekivati negdje da će nam to doći na naplatu? Pa, treba sačekati odluku Ustavnog suda. Kao što sam rekao, prosto, prosto st stepen, stepen kompromitacije Ustavnog poredka tim zakonom je do te, mjere, do te mjere očigledan da i laička javnost može da nasluti kakav će biti ishod izjašnjavanja sudja Ustavnog suda, odnosno Ustavnog suda o tom zakonu. A međutim, naravno, treba sačekati da se ta procedura završi do kraja. Tek tada ćemo vidjeti kad taj ako taj zakon bude, a ja vjerujem da hoće, bude suspendovan, odnosno stavljen van, van snage, vidjet ćemo u kakvom ćemo novom a, institucionalnom galimatijasu da se nađemo. Jer prosto poništavanjem tog, a, odnosno stavljanjem van snage tog zakona, smu priču vraća na pređašnje stanje, a to pređašnje stanje znači da su već svi rokovi istekli kada su prosto svi rokovi probijeni jer crna jer je uh, ustav ne bi pre, ne bi prepoznao i niti prepoznaje mogućnost da vi tehnički vladate koliko 200 skoro 200 dana ako Tako. ako se ne varam 6 mjeseci ili koliko već. Dakle to prosto nije održivo stanje, niti je stanje koje može da generiše bilo kakvu političku normalnost. Jer evo, Juče Abazović ili Prekjuče potpisuje sporazume najavljuje potpisivanje sporazuma, najavljuje krupne političke odluke, raspisuje popis. Dakle, čovjek se sa, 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 sa podrškom koja je manje od statističke greške. Dakle, ja ne vjerujem da Ura na današnji dan ima preko 2% podrške u biračkom dijelu. Vi kontrolišete kompletan državni aparat uz još jednu sličnu političku grupaciju, prozaječno nazvanu SMP, koja je dalje egzistira u biračkom tijelu. Dakle, dakle to prosto nije, nije normalno političko stanje. I to nije političko stanje koje može da proizvede bilo kakve pozitivne posljedice po građane Crne Gore. Često govorimo o uticaju drugih država u pletanju odnose i unutrašnja pitanja u Crnoj Gori. Juče je gospodin Eskobar dao izjavu da se plaši da upravo će biti uticaja ruske strane, odnosno Rusije, u predsjedničke izbore. Kako komentarišete to? Pa ja to vidim kao jednu dobronamjernu izjavu, međutim blago zakašnjelu. Ipak, tu bi korigovao taj dio, taj početak, odnosno prvi dio, da se ipak Rusija već miješa. Ovog puta se miješa uh, na, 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 na subtilniji način, koji nije baš toliko očigledan, ali nesumnjivo da ima svoje, uh, svoje favorite i ovog puta ih ima više nego jednog. 16. je to bio dominantno-demokratski front. 20 to su bile sve tri sve tri strukture parlamentarne većine su oni prosto formacijski tako postav konstituisani da bi da bi u, u, u konačnom zajedno formirani vlast tako da vjerujem da ovog puta oni imaju da se već miješaju da se miješaju malo suptilnije nego obično i da imaju više svojih favorita od kojih samo gospodin Đukanović nije taj na koga, koga, koga oni protežiraju. Svi ostali, naravno je Vuksanović, svi, svi ostali su prihvatljivi, poželjni kandidati, odnosno političke ličnosti i strukture na koje Rusija može da računa. Da se vratimo malo na početak priče i o dovođenju javnost u zabludu od strane gospodina Spajića. I vi ste negdje u izlaganju govorili o tim optužbama Demokratski front, pokret Evropa sad, jedine druge, pa i gospodin Damjanović je negdje u javnosti prije par dana govorio o svim onim stvarima koje je ministar financija tadašnji, Milovi Gospajić, radio. E sad, kako sve to uteče na javnost i kakva je generalna slika javnosti kad ovako imamo u globalu opet jednu partiju koja čini vlast od 2020. odnosno više partija, a imamo međusobne optužbe? Pa, pa vjerujem da je javnost bunjena. Vjerujem da je javnost bunjena i da javnost na neki način se uh, distancira od politike. To ćemo testirati, odnosno to, to ćemo možda i vidjeti na, na predsjedničkim izborima kad će abstinencija, odnosno bi ljudi koji, ne, koji, ne, će odlučiti da ne glasaju, taj broj će biti veći. Jer prosto sve ove političke, političke, politička razmima iloženja unutar struktura od kojih se ne očekuje da postoji do te mjere jer vi dakle optužbe demokratskog fronta na račun Evrope sad i njenog lidera nisu ideološke, nego kriminalne. Kad su, kad to su optužbe za najozbiljniji, najteža krivična dijela od, koji, od, kojih, od kojih se za neke robija i po više godina. Kad, kad, taj nivo, kad, kad politiku svedete na taj nivo rasprave, prirodno je da dio birača vi tjerate obstinenciju i i da da prime da dio birača jednostavno da mu se politika ono što što se uh, kolokvijalno kaže zgadi jer ne možete da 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 prihvatite ne možete da razumijete niti se trudite da razumijete nešto što je do teme je politički problematično ponašanje a to definitivno jeste bilo bi logično da kad se, kad se već kad već svoje političke koalicijone partnere, odnosno glavnog koalicijonog partnera u nekim već opštinama, dakle recimo u Danilogradu, u Beranama, optužujete za, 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 ne, ne, za organizovani kriminal u produženo trajanje, da vi tu koaliciju i prekinete i raskinete. Ne, ovdje oni dalje vrlo, vrlo složno vladaju nekim opštinama na jedan opet sporan način, što se najbolje vidjelo u decembru kad su išli U, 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 u Srbiju da da raportiraju stanje kako se troše budžetske pare susjedne usjedne države tako dalje. To je već jedna ispričana priča, ali uvijek je važno, važno je pomenuti. Dakle, onda, se, onda je baš odgovor na vaše pitanje, onda su ljudi zbunjeni. Ne, znaju kako da se su, su prema toj političkoj činjenici. I koliko zapravo... to izbunjenosti doprinose to da to prikrivanje činjenica i o državljanstvu, o prebivalištu, o imovinskom kartonu i negdje zar uh, svi politički uh, akteri u Crnoj Gori ne bi trebalo da javno iznose imovinski karton pa i da prijave i vambračnu zajednicu i bračnu zajednicu, nego je sve nekako prikriveno pa kad se dese ovakve stvari odjednom sve to izađe u javnost, pa jeste, pa nije, pa da vidimo, pa krivo ovaj, pa krivo onaj, pa evo sad gospodin Spajić je okrivio i advokata, koji nije na vrijeme završio proces za koje mu je on dao punomoć? Pa nismo mi, nismo mi, ranije imali takve slučaje. Ipak, ipak, ta vrsta skrivanja detalja iz, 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 iz biografije, iz, iz privatnog i poslovnog života nije bio manir nije bio ranije manjer sociologskih političara. Ipak, smo prije imali uvid u, u i ono što je karton, kroz kartone koji se podnose agencije ispečavanja korupcije i kroz javno djelovanje tih ljudi bez izuzetka ste imali vrlo transparentan uvid u ono što je njihov, njihova politička ličnost na više nivoa. Gospodin Spajić je uveo u novu vrstu političke kulture u kojoj je potpuno opravdan i normalno relativizovati sobstvenu odgovornost za prikrivanje nekih vrlo važnih činjenica o nekoj političkoj ličnosti. Dakle, to nisu, to nisu, to nisu marginalni detalji iz života. Dakle, to su kapitalne stvari koje određuju percepciju javnosti o vama i percepciju birača o vama, što se kasnije reflektuje na njihov, njihovu izbornu, izbornu volju. Tako da nije bih ja govorio o, o, o svima. Ovo je ipak jedan izuzetak, vrlo ekstreman izuzetak, jer ovdje govorimo o, o dovođenju zablude, u zabludu po više osnova. Dakle, ne radi se samo o državljanstvu, dakle, radi se i o spornoj imovini i o nekim drugim relacijama koje javnosti nisu bile poznate, a koje su važne da bi javnost mogla da sklopi i stekne objektivnu sliku. Jer prosto ne govorimo sad samo o Spajiću, on, on, on je... Ovo je freški događaj. Da, da pa. dakle, ali imali ste nekoliko ljudi koji su se pojavili na javnoj sceni i, i, i preuzeli odgovorne funkcije u državi o kojima javnost nije znala ništa i to je ona anomalija demokratskog sistema koja, koju smo imali, koji smo, koji, smo 20. kad ljudi koji ne u političkoj utakmici nakon izbora postanu činioci javnog i političkog života na najvišem nivou. I to treba da bude nauk da se više ne dešava. Dakle, prosto nije logično, nije demokratski, normalno i prihvatljivo da budete van političke utakmice, da budete van javnosti, a da nakon izbora kroz neke a, nejasne političke aranžmane postajete, recimo, ministar ili potpredsjednik vlade ili premijer. Dakle, to prosto nije i postoji razlog, a jedan od razloga je taj da je bavljanje politikom i javni život, politički javni život omogućava u nekom trajanju, pored toga što omogućava vama da se izmirite na, izbor, omoguć, na, na izborima, omogućava javnosti da stekne uvid u, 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 u kvalitet vaše i političke ličnosti. A, a, nijedan od ta dva elementa nismo imali ni kod gospodina Spajića, ni kod gospodina Milatovića, ni kod nekih drugih ljudi koji su od, od, od nakon avgusta 20. postali uh, gospodari naših sudbina. Jer kad se vi, kad se vi za, za, zadužite koliko 700, 800, 900 miliona eura, tajno organizovan, ali organizovano nikakva je već bila formulacija, vi suštinski postajete gospodar te, te države i sudbine, neko, ne jedne, nego nekoliko generacija bez ikakvog demokratskog legitimiteta. A, mogu li se sad pojaviti ili isplivati u javnosti neki tajni računi u Srbiji? Pa, jedno povlači drugo. Meni je teško govoriti, govor, teško mi je da, da pravim tu vrstu, nije ni ukusno praviti tu, u, tu vrstu predviđanja. Ali razumijem, razumijem vaše pitanje. Sasvim je logično, ako ste sakrili da ćete sakriti račun. Odnosno, ako se sakrije državljanstvo, pa se sakrije stan, da ćete sakriti neki tajni račun. Posebno što, što gospodin Medojević i demokratski front nije problematizovao samo taj dio, ta, e, te, nije problematizovao samo te detalje iz biografije gospodina Spajića, nego njegovu po, po, poslovnu biografiju i poslovnu biografiju njegovih saradnika. I, i, i to je bez, bez želje da u vjerodostojnost tih, tih interpretacija, odnosno tih, tih iznešenih stavova, to je nešto na što javnost treba da ima odgovor. Jer ja vjerujem da će, da ovo nije politička, da, da se gospodin Spajić nije najavio da se povlači iz politike. Što bi recimo morao u nekoj Češkoj ili Sloveniji ili bilo kojoj zemlji Evropske unije. Nije. On je odustao, on je diskvalifikovan od predsjedničke utakmice, ali čovjek vrlo, vrlo decidno najavljuje neke nove političke utakmice. Tako da ja vjerujem da, da će se ova ista pitanja postaviti vrlo brzo koliko je, koliko, još, još koliko je na, na, na parlamentarnim izborima. Dakle, to su pitanja na koje javnost mora da dobije odgovori, na koje, na koje treba na, na koje treba insistirati u ovom međuperiodu, između, između dva izborna ciklusa. I to je recimo zadatak medija. Dakle, te mediji treba da se kontinuirano bave nečin što što opterećuje javnost, nečin što izaziva sumnju u, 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 u recimo, budućeg, budućek ministra, budućeg premijera ili, ili, lider opozicije i tako dalje. I u prvog sada kada ste pomenuli medije, često smo svjedoci, pa i mi kao novinari medijska kuća, da poprilično se radi uh, i da ima dosta medijskog spinovanja. Da često mediji uh, donose presude i objavljuju presude prije nego ih sam sud donese, pa u bilo kojem uh, slučaju. Često mediji zloupotrebljavaju taj svoj položaj, da, tako da kažemo. Kako komentarišete i gledate na to? opet stvar koja nije karakteristika samo Crne Gore. Međutim, Crna Gora zbog, zbog specifičnosti, to je ipak mala zajednica, vrlo, vrlo polarizovan medijski prostor, onda te stvari postaju uvidljivije ili postaju jasnije. Svakako da, se, da, da medijska kultura nije na zavidnom nivou, da, se mediji, da su mediji po stranim uticajima, odnosno su uticajem trećih strana, dominantno vlasništvo medija u Crnoj Gori ne pripada crnogorskim kompanijama ili pojedincima, nego ljudima u ovom u crnogorskom slučaju ili odnosno s kompanijama iz Srbije što u neskodnu poziciju stavlja cijelu medijsku zajednicu. S druge strane imate jedno uh, jedno, uh, jedno uh, kontinuirane čistke koje se dešavaju na javnom servisu gdje su gdje su najbolji ili najkvalitetniji novinari na meti uh, političkog revanšizma i to opterećuje medijsku zajednicu i imate situaciju da se neki mediji stavljaju, direktno stavljaju u službu određenih političkih struktura, ne samo čak u Crnoj Gori, ne samo kao propagatori, odnosno kao agitatori tih političkih struktura, već i kao njihovi mentori. I to do te mjere, do te mjere kompromituje cijelu medijsku scenu i kompletnu političku zajednicu da se Crna Gora pojavljuje u, u, u svjetskim okvirima kao jedinizmi slučaj da neki mediji ima političku stranku ili gdje se, gdje u 21. vijeku a, novinari, a, ostvareni profesionalci iz oblasti medija, gdje se miniju radna mjesta, gdje se, gdje se, gdje mobinguju, gdje se a, politički življava nad njima, gdje se protjeruje zvanični jezik ove države iz, iz javnog prostora. To su sve opterećujuće stvari za, za medijsku zajednicu. Da li su nam prije parlamentarni izbori zaista jedini izlaz iz ove političko-ekonomske, društveno, pa čak i kulturne za vrzlame i zabude? Možda nisu jedini, ali su najbolji način i najpošteniji način. I treba, treba sve političke strukture i snage da usmjere svoju energiju ka, upravo ka tom cilju, ka, ka dolazku, do datuma prijevremenih parlamentarnih izbora što skorije, kako bi otpočeo proces ozdravljenja političkog sistema u Crnoj Gori, koji, koji se sad nalazi u neizlaznoj, bezizlaznoj situaciji zvanoj e, tehnička vlada Ritana Bazovića. Sve, sve je bolje od toga. I sve je bolje svakim danom te vlade Crna Gora gubi na svakom polju. I to, ja mislim da je jasno i domaćoj, a Boga mi međunarodnoj zajednici. U svakom slučaju čini se da nas očekuje e, neizvjestan i zanimljiv e, period. Kao i svaki u Crnoj Gori unaz za nekoliko godina. Dakle, mi smo stalno u tom nekom zanimljivom politički neizvjestnom periodu. Tako da nema razloga da to ne bude i dalje. Nadam se, bar do, na, nadam se da, će to, da će se ta zanimljivost zaustaviti privremenim parlamentarnim izborima. Nakon čega bi trebalo i pak da dobijemo evropske odgovornu vladu. Danilo, hvala vam na izvojenom vremenu i hvala vam na ovoj vrlo zanimljivoj, interesantnoj političkoj analizi situacije.